Komandant ukrajinskih kopnenih snaga generala Oleksandar Sirski rekao je da je situacija na severoistočnom delu fronta znatno eskalirala. On je istakao da se ruske snage nadaju probijanju odbrane na pravcu Kupjansk-Liman. Sirski smatra da ruska vojska zapravo želi osvetu ponovnim zauzimanjem teritorije koja je nekada bila pod njihovom kontrolom. Ukrajinski general je razgovarao sa vojnicima o trenutnoj situaciji na liniji fronta, piše Guardian. Početkom avgusta Rusija je napala Kupjansk pomerivši liniju fronta za oko 3 km. Granate su padale na grad, primoravajući lokalne vlasti da počnu da evakuišu civile. Podsjetimo, Ukrajinci su prošle nedelje izvestili o žestokom napadu Rusije na Avdejevku, grad severno od Donjecka.